Male penzije, zdravstveni problemi, nebriga društva i mlađih najčešće su zamjerke penzionera koje se sigurno mogu čuti u svakom gradu. I u Bileći je slična situacija, a udruženje penzionera nastoji da pomogne svojim članovima. Sredstva obezbjeđuje od članarina i donacija. Mjesečna članarina iznosi 1 marku, a na godišnjem nivou udruženje po ovom osnovu prikupi oko 25.000. Ove smo godine podijelili 305 pomoći od nove godine do sada, što smo isplatili oko 27.000 maraka. U većini slučajeva treba podnose se zahtjevi oni koji imaju male penzije. Međutim, mi rešavamo i probleme oni koji su nepokretni, koji su idu po bolnicama, koji imaju boluju teških bolesti, koji su šećeraši, koji su na dijalizi. Penzioneri u Bileći imaju svoj dom, mjesto gdje se druže, igraju šah, karte ili domine. Mjesto gdje, kažu, zaboravljaju na usamljenost i otuđenost. Dolazim ovdje u klub gotovo svakodnevno, ako nije loše vrijeme. Imam tu prijatelje i to dobre prijatelje s kojima igram šah sa promjenjivom srećom. Gubim, znači, i dobijam. I tu nam je dosta zabavno. Imamo usluge na zadovoljavajućem nivou. Od početka rada tu sam stalno danonoćno na prozivku. Ako bi zostao, kazni mi Mladen Samadžić novčano, a nije velika kazna, ali izdržljiva je. Jedino utočište naša nama je ovaj dom. Lijepa posluga, imamo piće, imamo te takve male privilegije neke. U dom svakodnevno dolazi 50-ak penzionera, a prošle godine bilo ih je skoro 80. Manje ih je, kažu, zbog smanjenih penzija. Penzionerima znači mnogo to. Imaju dobar dom, imaju gdje da se zabave, međutim što su penzioneri u takvoj situaciji, ima masa penzionera da ne more priučiti sebi da dođe da proigra partiju karata jer su penzije toliko niske da stvarno ne mogu da ni da dođu ni u dom da popiju kafu. U saradnji sa Domom zdravlja svakog prvog četvrtka u mjesecu organizuju se besplatna mjerenja vrijednosti šećera u krvi i krvnog pritiska. Medicinski savjet im je, kažu penzioneri, zlata vrijedan pa još i besplatan. U udruženju su nam rekli da penzioneri članstvom stiču pravo na ovo i slične povlastice, a probleme lakše riješe ako iza njih stoji udruženje koje im posluži kao vrsta propusnice.